Opština Istočna Iliđa je prva opština u gradu Istočno Sarajevo koja je započela praksu sufinansiranja specijalizacija ljekara bolnice Srbija i Doma zdravlja Istočno Sarajevo. Danas su u kabinetu načelnika Marinka Božovića potpisani ugovori o sufinansiranju specijalizacija za još 3 ljekara bolnice Srbija. Time je ova lokalna zajednica nastavila da pruža podršku stručnom usavršavanju ljekara sa područja Istočne Iliđe, započetu 2019. godine. Opština je prepoznala potrebu da pomogne doktorima u sticanju njihovog specijalističkog staža i potrebe da stanovnicima Istočnog Sarajeva, odnosno Istočne Iliđe i ove regije obezbijedi adekvatnu zdravstvenu njegu, pomoć i stručnjake iz različitih oblasti koji su u ovom momentu deficitarni kada je u pitanju zdravstvena zaštita naših građana. Jelena Pejović, Anđela Matić i Miloš Stajić su 3 ljekara koji će u budućnosti usavršavati svoje znanje iz oblasti interne medicine, radiologije i pedijatrije. Smatraju da je pomoć opštine vrlo značajna, posebno za deficitarna zanimanja u oblasti medicine. No, ja bih ovim putem da se zahvalim načelniku Marinku Božoviću i Istočnoj Iliđi na tome što su prepoznali uopšte potrebu da se pomogne u finansiranju same specijalizacije. Zaista nam mnogo znači, zahvalna sam opštini Istočna Iliđa i načelniku posebno Marinku Božoviću na pomoći svim mladim doktorima je značajno da što više napreduju i ovo je jedan odličan podsticaj za sve nas. Do danas je sa specijalizantima Doma zdravlja Istočno Sarajevo i bolnice Srbija potpisano ukupno 13 ugovora, a ova praksa će prema riječima načelnika Božovića biti nastavljena i u budućnosti.